16 stepenije je trenutno u Prištini. Sa mnom sada u studiju dve gošće. Emilija Ivić, ispred nevladine organizacije Omladina napred i Natalija Prlinđević, također ispred iste nevladine organizacije. Dobrodošle. Hvala vam. E sad, hajde prvo da, da vas pitam kada je osnovana ova organizacija. Pa ovako, organizacija je osnovana pre od prilike godinu dana. Uh -huh. e, imali smo za cilj da okupimo Omladinu na jednom mestu zato što nam je Omladina da se ne lažemo besposlena. Uh, Također nema nekih zanimljivih stvari koje bi mogli da radi, onda je naš cilj generalno bio, bio da se okupimo, ono što je nama zanimljivo, da njima prikažemo i da se zajedno angažujemo oko nekih boljih stvari. I da li ste uspjeli u Pa, radimo na tome. Aha, radimo na mm. tome, pošto je naš cilj svakako da poboljšamo položaj mladih na našoj teritoriji i evo već godinu danas se trudimo i do sad su rezultati skoz u I Ja moram da vas pitam, kažete da poboljšate uslove mladih, šta to znači, kakvi su, kakvi su sada uslovi mladih u opštini Gračanice? Pa nisu baš u najboljem položaju. Mladi nemaju posla. Uh -huh. nemaju, ne postoji mnogo stvari kojima bi mogao da se, se bave u Gračanici. I onda se na taj način trudimo da obezbedimo relativno neke stvari koje bi oni mogli da rade. Uh -huh. Osim osnaživanja mladi, bavite se i nekim drugim projektima također. Tako je, malo zbiljnije teme. Rodna ne? ravnopravnost u Gračanici. Dobro. I uh, u svrhu rodne ravnopravnosti vi ste nedavno i uh, održale, odnosno imale jedan projekat koji se zapravo uh, za Start Now ili da. počne i sada, ali tako? Zašto je baš ovako nazvana? Hajde prvo da vas pitam. Na ideju smo došli da to je samo realizacija projekta bilo tako, bilo je stojeg opravljenih, centralno Kosovo. Onda do tih sto, sto ekipa deset je najboljih posla u Amazoni u Babinom Osu hotelu. Mi smo imali mm -hmm. tamo radionice dva dana sa našim mentorima ispred nekih nevladnih organizacija. Sa njima smo sarađivali tih dva, tri dana i onda do tih deset ekipa izabrane su pet. Među tih pet je izabrana i naša ekipa. Samo da da smo bili jedina srpska ekipa. Mm -hmm. Start nao počne sada zato što je cilj našeg projekta je bilo kako povećati nivo informisanosti i rodnoj ravnopravnosti. Kada su donatori, to je Kosovo Innovation Slab, UNICEF, Kosovo Innovations Lab, kada su došli u Gračanici da prezentuju uh, uopšte ceo projekat, mi smo se sustavili sa tim da ljudi ošte ne znaju šta znači termin rodna ravnopravnost. Mm -hmm. I onda smo došli na tu ideju da mi prvo informišemo ljude šta znači uopšte termin rodna ravnopravnost, pa tek onda da radimo konkretno na tu temu. Ne možemo da se bavimo nečim ako ne znamo u suštini šta to znači. Tako da start nao počne i sada ono što treba da bude onako slogan za sve nešto, jer kad ćemo ako ne sada. Mm -hmm. Inače, projekat je trajao četiri meseci. Juče je bio ta, ta završna faza. Juče smo imali završnu fazu projekta, odnosno prezentaciju kako je sve to izgledalo, sve je faza realizacije. Pošto je projekat bio iz više delova, prošli smo imali jedno istraživanje, odnosno anketu da vidimo kako je stanje. Inače ciljna grupa su nam bili srednjoškolci. školci. Zašto baš imali... srednjoškolci? školci? Pa zato što smatramo da smo mi mladi osnova društva. I ako mi sada mm -hmm. pomenimo svest nas mladih, onda u budućnosti još nećemo imati ovakve probleme. Da, nećemo se brinuti da li je rodna ravnopravnost ispoštovana i ošte šta znači rodna ravnopravnost. Jer mnogo je lakše menjeti svest mladih ljudi nego već stari reformirnih ličnosti. Izrelih. Uh, kao što si rekla, vi ste juče imali jednu završnu konferenciju uh, kada je reč o ovom projektu koji je trajao četiri meseca. Tamo je bila naša koleginica Aleksandra Ničić. Ja predlažem da mi najpre uh, pogledamo šta je ona juče obeležila, bile ste i vi prisutne, pa ćemo se onda opet vratiti i pričati o rodnoj ravnopravnosti i zastupljenosti iste. Evo, vidjeli smo mi kako je to juče bilo. Četiri mjese je dakle, trajao projekat. Vi ste često srađivali, odnosno ne često, nego tokom ovih četiri mjese srađivali sa srednjoškolcima na teritoriju opštine Gračanica i evo malo pre ste mi ispričale da se zapravo radili neke ankete pre samog početka predavanja projekta i nakon i da se sve zapravo kod srednjoškolaca o rodnoj ravnopravnosti promenila. Pa ne, možda neki veliki, veliki korak, ali nam je bilo drago što su uspjele da bar ona osnovna pitanja i stavke o rodnoj ravnopravnosti mm -hmm. da im budu jasni i znaju da odrade te ankete. Šta je zapravo problem kada je, pitanje, kada je u pitanju poštovanja rodne radnopravnosti? Da li možda smo tako naučeni od malena da muško i žensko nisu isto ili uh, zapravo mi ne želimo da, da dovoljno menjamo svoju svijest? Ja, smatram da je to od samog rođenja. Uvijek uh, uh -huh. postoji razlika između muškog i ženskog deteta pa da počnemo od boja. Ako je muško nosiće plavu boju, uh -huh. ako je žensko nosiće roze boju, a da ostalim karakteristikama i stvarima Za ne zalazimo o, o podjeli imovine, tek žensko dete je uvek po strani. Um, muško dete je to koje će naravno naslediti tu porodicu, nastaviti korene i kako to već dalje ide. Tako da mislim da to u našim porodicama, pogotovo ovdje na Kosovu, ide od samog rođenja muškog i ženskog deteta, da to se usađuje u mozak, a smatram da to treba da se promene. Ja sam se kao novinar jedno vrijeme bavila uh, ovom temom. Zapravo radila sam jednu priču na temu rodne ravnopravnosti i ono što je bilo impozantno jeste da u anketama koje sam ja radila na severu Kosova i na centralnom Kosovu, na severu Kosova su zapravo svi ljudi s kojima sam ja razgovarala jednoglasno rekli da nema razlike između muške i ženske dece i da zapravo imovina treba jednako da se podeli, dok ovdje u Gračanici na centralnom Kosovu nije, nije bio takav slučaj. Svi su rekli da ženskoj deci zapravo ne bi trebalo ništa da pripadne kada no. se udaju i da one prosto samom tom udajom nekako obezbeđuje sebi život. Šta vi mislite o tome? Pa da, mi smo u toku tih radionica u komentari sa srednjoškolcima, uopšte, prvo nas je zanimalo njihovo mišljenje o svemu tome. I onda smo se susreli sa time da su i one, evo, pošto, eto, u sarvoćenoj školi je takva situacija gdje imamo negdje isprilike u jednom udjeljenju deset dečaka i jedna devojčica. I onda ih ja pitam je li pita, to rodna ravnopravnost. Oni kažu možda nije, kaže možda brojčano nije, ali ako vi poštojete vašu drugaricu koji ima jednaka prava, mm -hmm. jednaki interes, onda svakako da jeste. I onda smo sa njim razgovarali, eto, ako podelimo ove, jer sveč, oni su bili svi, ne, ja sam muško, šta će sestri, sestra će se uda, i onda žensko uvijek po strani, tako da oni od malena, tu srednje školici, pa imaju, imaju taj stav da <laughs> imam jedno dete i imam čerku. Isto, isto je situacija i sa zapošljavanjem preći za muškarca, naravno i one su pri tom stavu da se uvijek treba za muškarac, zato što je muškarac stup porodice i on treba da izdržava porodicu, a žensko je tu naravno da vaspitava decu i sprema ruček, kako to već ide. Koliko smo ko i mi žene same krive za, za takav položaj u društvu? Pa mislim da smo dosta kreve. Jer uhum. ako bi krenuli malo više se bavimo time, malo dublje duđemo u sve to, mislim da bismo same mogli to da promenimo. Eto, pa primjer sa saobraćenom školom. Saobraćena škola je za dečake. Zašto mm -hmm. bi vela? Ili medicinska škola je samo za cure. Zašto bi vela? Da, ili se često, recimo, neka zanimanja takođe dele poradnoj ravnopravnosti. Naprimjer, ja na centralnom Kosovu, sad pričam o Gračanici i uh, o toj okolini. Tu zapravo nisam vidjela da postoji žena koja je taksista. Da, da isto smo situaciju imali i u škole uh, gdje je klinac jedan zapravo rekao da uh, ja sam muško i ja treba da idem u saobraćenu školu. Zašto? Zato što ja neću znati da promenim gumu, ja neću znati da promenim ulje. Uh -huh. Tako neke banalne stvari, tako da ima i toga da se... Ono što se pođe problem, ne poštojemo ni rodno senzitivni jezik, pa se istim uh, rečima zapravo nazivaju i osobe muškog i ženskog no. pola i svakako dosta treba još raditi na temu rodne ravnopravnosti. Meni je svakako drago da ste vi za ova četiri meseca, ako ništa više, bar deci u srednjim školama na centralnom kosu uspele da objasnite šta je rodna ravnopravnost. Malo pre ste mi ispričale jednu interesantnu stvar, pošto ovdje na flyeru jedno od uh, pitanja je bilo i šta je rod. Neki su, rekli ste mi, odgovarali da je rod zapravo je rodina na olja, da, naša. Neki rođena. Ili imamo temu rodna ravnopravnost, šta je pol, imali smo odgovore tipa južni, severni pol ili slično. Da, nikad. Ne znam, baš, baš je dub, tema koja treba duboko da se obradi. Dobro, ali svakako vi ste bar počele da, a, da obrađate tu temu. Nadam se da ćete se i u narednim nekim projektima takođe baviti rodnom ravnopravnošću. A, šta je u planu sledeće? Naravno, nastavit će, pošto je cilj ovog projekta bilo kako povećati nivo mm. informisanosti o rodne ravnopravnosti. Sad kada smo ih upoznali samim terminom, sad ćemo raditi konkretnije na, na ovu temu. A imamo još par projekata u realizaciji, ali o tom ćemo kada budemo konkretno počeli da radimo sa njim. Uglavnom, svi oni se tiču mladih i poboljšanja položaja mladih na našoj teritoriji. Svakako i da leto biće sigurno i zabavnog Dobro, to, to me svakako raduje. Naravno, a, bit ćete opet naše gošće i pratit ćemo vaše aktivnosti sa zadovoljstvom. Hvala vam najlepše što ste izdvojile vreme i bile gošći jutarnjeg programa. Hvala, hvala. hvala.